11 osoba uhapšeno je u velikoj akciji Federalne uprave policije. Terete se za proizvodnju i preprodaju opojnih droga na području Sarajevskog i Zeničko-Dobojskog kantona. 8 uhapšenih je predato kantonalnom tužilaštvu, dok su 3 osobe puštene na slobodu. U međuvremenu je i SIPA u akciji Sunce uhapsila 4 osobe, te zaplijenila veće količine droge i oružja. Pored hapšenja 4 osobe, SIPA je zaplijenila 10 kg eksploziva namijenjenog za prodaju na ilegalnom tržištu radi izvršenja krivičnih dijela. Pronađena je veća količina opasne materije žive, 4 automatske puške, sporogoreći štapin za eksploziv, detonatorske kapisle i veća količina streljiva. U pretresima je pronađena veća količina opojnih droga. Dio oružja je pronađen u 2 vozila koja su se kretala prema Hrvatskoj, čime je spriječeno izvršenje većeg broja krivičnih dijela u toj zemlji. Uspjeli smo skinuti 2 isporuke oružja i droge na putu prema Zagrebu, tako da dio droge i oružja ovdje nije izloženo, jer se nalazi na terenu. Jedan od uhapšenih je državljanin Srbije koji nije imao prijavljen boravak u našoj zemlji. 3 su državljani Bosne i Hercegovine, dok se za još 2 osumnjičenih koji su najvjerovatnije državljani Hrvatske i dalje traga. Odbačena je mogućnost da su uhapšeni povezani sa terorizmom. Prema prikupljenim dokazima, osumnjičeni su kao dio organizirane kriminalne skupine od 2014. godine do danas sudjelovali u izvršenju kaznenih djela vezanih za međunarodno krijumčarenje i prodaju oružja i eksploziva kao i opojnih droga. Ova akcija predstavlja jednu od najvećih zapljena eksploziva opasnih materija i opojnih droga u Bosni i Hercegovini, a samo je jedna od njih 7 koliko ih je provedeno u posljednjih mjesec dana, a pri čemu je uhapšeno 39 osoba.